Dali neve vi goprajt hadiset od Abdullah ibn Mesud za mes na çorapi. Daif, slab. Imam Newawi rahimahullahu taala prvo jasno gona je da hadisu na Abdullah ibn Mesud nego gona da hadisu od Mughira ibn Shu'ba radijallahu taala anhu. Ovaj hadis se prenes vid od strana na pratenikot sallallahu alaihi wasallam. Ovaj hadis, znači što velit Mughira ibn Shu'ba radijallahu taala anhu, velit pratenikot sallallahu alaihi wasallam zemal abdes i posle zemal mesh nad čorapite, direktno zove džaurab. Nad čorapite i nad nalanite, znači čevljite. Ili sandalite. Denesa, ovdje nešto vreme. Ovaj hadis je slab. Ovaj hadis go pravi slab Sufjan al-Thawri rahimahullahu ta'ala. Isto go pravi slab Imam Ahmed ibn Ma'in. Go pravi slab Imam Muslim. Go pravi slab Imam Daraqutni. Go pravi slab Imam al-Uqayli. I Nevevi rahimahullahu ta'ala koga dojde u ovoj hadis i velit go čitat senedo, deka koji velit slab i ovo Imam Nevevi velit rahimahullahu ta'ala ovdje se glavni ta'alimi na hadisot. A to je go napravi hadisot Hasan, ne daif. Imam Nevevi ovaj hadis go pravi Hasan, ama ne se obratit na mišljenето na Imam Nevevi koga je prosprotivno na ovije planini na učenjaci na hadisot. Eden od njih da beže samo, kako što velit učenjaci koji ima spomnuto. Eden od njih od ovdje gore što gi spomnavme, Daraqutni, Muslim, Ahmed, rahimahullah. Eden da beže, dosta ge beže, velit za Imam Nevevi, rahimahullah ta'ala, da ne mu se zemlji ova mišljenje deka ovaj hadis je dobar. Ovaj hadis je slab, znači od pratenikon ne se prenesvi deka pratenikon sallallahu alaihi sallam zemal mes nad čorapi. Dobro. Od kada go zemime nije da zemime deka je dozvoljeno na čorapi da zemim mes, se prenesvi od 13 ashabi deka zemale mes na čorapi. I ovo je dovoljno dokaz deka meso je dozvoljeno zato što ashabite ne pravili nešto što nego ima je videno na pratenikot sallallahu alaihi sallam. Ovo je hadis je slab vo senedot. Amo vo praksa da se zemvit. Zato što ashabite go pravi. Inače senedot ima ljude što se slabi tuga vo hadisot i zato ne se zemvit kako hadis. A inače kako da rabotime taka da zemim mes je dozvoljeno zato što 13 ashabi zemale mes i od tije Omar ibn Khattab, Alija radijallahu ta'ala anhu i drugi Ebu Mas'ud al-Ansari radijallahu ta'ala anhu i drugi ashabi, znači 13 se. Allah najbolje zna.